gledaoci, dobar dan. Pratite Centralni dnevnik. Moje ime je Jelena Stanković. Ovo su vijesti dana. Premijer Duško Marković nije u Skupštini pozvao opoziciju u prelaznu vladu, već je to bio poziv na dijalog, naveo predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, odgovarajući na pitanja novinara u Budvi. Đukanović ističe da je tako interpretirao dio medija, te da tako priželjkuje dio opozicije, koja odbija da se suoči sa političkom realnošću. Pribjegava opstrukciji institucija i opstrukciji političkog i demokratskog života u Crnoj Gori i onda se, naravno, uoči izbora pojave spasioci sa formulama dajmo prelaznu vladu. Tri osobe su u bolnici nakon što je u jednom od postrojenja Nikšićke pivare Trebjesa procurio opasni gas amonijak. Hospitalizovani radnici su van životne opasnosti, kazao za našu televiziju direktor opšte bolnice Nikšić Ilija Ašanin. Ono što je bitno istaći jeste da su svi stabilnih vitalnih parametara i da nijesu životno ugroženi. Sredinom jula u kombinatu aluminijuma bit će otvorena fabrika Silumina, a do kraja godini pogon za proizvodnju bileta, kazao u razgovoru za Novu M vlasnik KAP-a Veselin Pejović. Do sada, od 2014. godine, je uloženo cirka nekih 60 do 70 miliona. Potrošači neće osjetiti korekciju cijene struje u određenim tarifnim modelima koji počinju da se primjenjuju danas, kazala za našu televiziju Eleonora Albijanić iz Elektroprivrede Crne Gore. Tarifni paketi zbunili građane. Rešte se, ali nisam za to. Čak nisam upoznan sa tim. Sjutra promjenljivo oblačno, od sredine dana kiša, do 24 stepena. Premijer Duško Marković nije u Skupštini pozvao opoziciju u prelaznu vladu, već je to bio poziv na dijalog, naveo je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, odgovarajući na pitanja novinara na TBS forumu u Budvi. Takva netačno prenesena izjava odgovara pojedinim političkim partijama, ali oni moraju da se suoče sa političkom realnošću, da se vlast osvaja na izborima gdje treba da zadobiju povjerenje građana, dodaje Đukanović. Sa detaljima Aleksandra Đurović. Mediji su pogrešno prenijeli nedavnu izjavu premijera Duška Markovića koji je pozvao opoziciju na dijalog, a ne na prelaznu vladu, kaže predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, tako da neće biti nikakve prelazne vlade. Vrlo sam precizno slušao premijera Markovića, između ostalog i jučer smo malo razgovarali o tome, dakle njegov poziv se nije odnosio ni na kakav poziv u prelaznu vladu. Prelazna vlada je nešto što je interpretirao dio medija, prelazna vlada je nešto što priželjkuje jedan dio crnogorske opozicije. Đukanović je poručio i da opozicija odbija da se suoči sa političkom realnošću, te da pribjegava opstrukcijama. Opozicija odbija da se suoči sa svojim likom u ogledalu, odbija da se suoči sa političkom realnošću, pribjegava opstrukciji institucija i opstrukciji političkog i demokratskog života u Crnoj Gori i onda se, naravno, uoči izbora pojave spasioci sa formulama dajmo prelaznu vladu da još malo popravimo svoj značaj jer ne odgovara nam to što imamo rating 3% ili nešto ispod 3%, pa bismo sad htjeli da zadržimo svoj privid o većem političkom značaju i još ako bi kako moglo da posle nema ni izbora, nego da prelazna vlada nastavi ako je moguće traje cijeli vijek. E pa ne može. DPS je na svakim izborima, jedinom kredibilnom demokratskom ispitu volje, dobio potpuno povjerenje građana, ističe Đukanović. DPS je u kontinuitetu 40% od prvog dana višestranačije u Crnoj Gori do danas i zbog toga je okosnica vlasti, a ostali se moraju potruditi da poprave svoje političko djelovanje i da poprave utisak o svom političkom djelovanju kod birača, pa da na taj način dođu do vlasti. Komentarišući ocjene dijela NVO sektora da bi izbor Vesne Medenice na čelo Vrhovnog suda po treći put bio neustavan i nezakonit, Đukanović je kazao da je ubijeđen da će pravosudni savjet razmotriti je li njena prijava pravno utemeljena. Ubijeđen sam da pravosudni savjet, dakle u kojem sjede ljudi koji su odgovorni za taj proces, će nesumnjivo tačno protumačiti ono što je pravna norma i iz toga izvesti zaključak da li je prijava gospođe Medenice za novi mandat na čelu Vrhovnog suda Crne Gore pravno utemeljena.
Novinare je interesovalo i to zašto je novoimenovani zamjenik direktora uprave policije Zoran Lazović kao funkcioner AMB-a bio na svadbi Safeta Kalića. Đukanović podsjeća da je već ranije Agencija za nacionalnu bezbjednost dala obavještenje da je na tom događaju Lazović bio na službenom zadatku. Na Balkanu se još uvijek vode strateške političke borbe, nacionalizam je i dalje živahan i posljedica istorijskog zaostajanja regiona. Dok će usporavanje na putu evropskih integracija biti generator rasta nacionalizma, poruke su crnogorskog i kosovskog predsjednika Mila Đukanovića i Hašima Tačija. Govoreći o tome koje su najveće brige lidera regiona, predsjednik Milo Đukanović je rekao da su glavna preokupacija kako realizovati ono što je naša zemlja izabrala kao strateški zadatak. Izlaz je razvoj, ekonomski i demokratski. Šta je strateški kurs da bismo taj razvoj ostvarili? Strateški kurs je povratak svojoj evropskoj kući, povratak evropskom sistemu vrijednosti. Ključni cilj je dostizanje evropskog kvaliteta života. Govoreći o nacionalizmu na Balkanu, Đukanović kao razlog vidi u istorijskom zaostajanju regiona. Svi smo pomislili da smo nakon Dejtonskog sporazuma 95. godine pobijedili ideje velikodržavnih nacionalizama u regionu. Kao što vidimo, nijesmo. Mi smo ih pobijedili u jednoj borbi, ali taj rat nije završen. Taj velikodržavni nacionalizam, njegova ideja je vrlo živahna i ona se, kao što vidimo, ciklično obnavlja. Ono što bi trebalo da nas zabrine je da neke forme te ideje danas nailaze na razumijevanje na određenim međunarodnim adresama na koje ranije nijesu nailazili. Crna Gora je primjer zemlje koja se nije prepustila nacionalizmu, podcrtava predsjednik. Mi pametno radimo na učvršćivanju svijesti o svom državnom, nacionalnom, kulturnom i vjerskom identitetu, ali da se nismo prepustili nacionalizmu, da se nismo prepustili romantičarskoj euforiji, nego da zaista sagledavamo kako svoj identitet pametno smjestiti u onaj širi kontekst, evropski, evroatlantski, koji nam pojačava osjećaj sigurnosti, stabilnosti i otvara perspektivu razvoja. Na pitanje kako uspješno izgraditi multietničku demokratiju, Đukanović je rekao da nepokolebljivo vjeruje u takav koncept, jer svaka druga alternativa koja se želi nametnuti djeluje retrogradno. U osnovi ovo mora biti temelj naše politike i taj temelj mora biti podržan od strane onih koji su razvijeni i od nas i ka kojima mi težimo. Ključno pitanje na Zapadnom Balkanu jeste kako će se završiti dijalog između Beograda i Prištine. Ubijeđen sam da bez rješavanja tog pitanja nema pouzdane stabilnosti regiona. Zato mislim da moramo svi biti mobilisani da do tog epiloga dođe. Predsjednik Kosova Hašim Tači uvjeren je da bi stvaranje Republike Srpske na Kosovu destabilizovalo Kosovo, priznajući da je dijalog dvije zemlje u krizi. Na to utiču osjetljivost odnosa Kosova i Srbije zbog gorke prošlosti, ali teškoće da se donese konačna odluka o normalizaciji odnosa, jasan je Tači. U Srbiji je to osjetljivo zbog lažnog mita o Kosovu koji je nametnut u Srbiji. Ovo je najbolji trenutak za rješavanje problema. Vraćamo se u stanje zamrznutog konflikta koji može da eskalira. Sporazum će donijeti mir cijelom regionu Zapadnog Balkana. Evropa nema dovoljno aktivnu ulogu i svoj jasan identitet u oblasti vanjske politike i bezbjednosti. Put nas dalje mora voditi ka ujedinjenju Evrope, naglasio je predsjednik Milo Đukanović, koji je od izvršnog potpredsjednika Atlantskog saveza Damona Wilsona dobio pohvale na mudroj politici koju sprovodi. Ronioci regionalnog centra iz Bijele tragaju za mladićem koji je prije dva dana nestao u Morači. Sumnja se da je mladić pokušao da spasi psa. Kako je za Novu M kazao Danilo Mijajlović iz regionalnog centra, pretragu nastavljaju s jutra jer su uslovi za ronjenje veoma loši. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova je saopšteno da je mladić nestao preksinoć, nešto nakon 21 sat. A tri osobe su u bolnici nakon što je u jednom od postrojenja Nikšićke pivare Trebjesa procurio opasni gas amonijak. Incident se dogodio nešto nakon 11 sati, a hospitalizovani radnici su van životne opasnosti, kazao je za našu televiziju direktor opšte bolnice Nikšić Ilija Šanin. Danas u urgentni blok
internih bolesti opšte bolnice Nikšić primjeno 4 radnika pivare zbog kontakta sa tečnim amonijakom. Odmah su zbrinuti, urađena je potrebna dijagnostička procedura. 3 radnika su zadržana na observaciji na internom odjeljenju nekoliko sati, a 4. Radnik je vraćen na kućno liječenje. Ono što je bitno istaći jeste da su svi stabilnih vitalnih parametara i da nisu životno ugroženi. Apelacioni sud potvrdio je Dini Kastrati iz Plava zatvorsku kaznu od 12 godina zbog ubistva 4-mjesečne bebe u julu prošle godine. Kastrati se teretila da je svoje muško dijete od 4 mjeseca 29. juna prošle godine bacila u Plavsku rijeku. Beba je, kako stoji u obdukcionom nalazu, preminula uslijed utopljenja. U nalazu vještaka konstatovano je da je okrivljena u vrijeme djela bila u stanju smanjene uračunljivosti. Kastrati je ranije priznala djelo i rekla da se kaje zbog ubistva. Prelazimo na ekonomske teme. Sredinom jula u kombinatu aluminijuma bit će otvorena fabrika Silumina, a do kraja godine i pogon za proizvodnju bileta. Kazuje u razgovoru za Novu M vlasnik Kapa Veselin Pejović. Poručuje i da će otvaranjem novih pogona biti zaposleno još 100 radnika. Mnogo se toga promijenilo od kako je Nikšićka kompanija Uniprom u julu 2014. godine kupila podgorički kombinat aluminijuma. Do sada, od 2014. godine je uloženo cirka nekih 60 do 70 miliona. U toku su pripremni radovi za gradnju fabrike bileta trupaca. Kompletan posao bit će završen do kraja godine, a sve će koštati 15 miliona eura. Sredinom jula, kaže Pejović, bit će otvorena i nova fabrika Silumina. U toku je instalacija opreme, a svi proizvodi iz tog pogona ići će na međunarodno tržište. Kompletna proizvodnja, sve je namijenjeno isključivo izvozu. Investicija je 15 miliona eura. Izvoz je orijentisan na par država, a to su Poljska, Italija, Njemačka, Austrija, Turska. Puštanjem novih fabrika, izvoz u 2020. godini trebao bi da bude 300 miliona dolara. Da će nova fabrika Silumina u mnogome olakšati proces proizvodnje, vjeruju i radnici. Milorad Vujošević već 20 godina radi u Kapu, od čega 6 godina u proizvodnji legura. Mi smo imali i prije staru liniju, isto smo prije 15-20 godina se proizvodili leguri, međutim ovo je stvarno sad najsavremenije što trenutno u svijetu u aluminijskoj industriji postoji. Uslovi su bolji, vidite sami, vjerovatno će to ići na bolje. Među brojnim investicijama je i ona od 5 miliona eura za izgradnju sistema za prirodni tečni gas. Mi smo jedina fabrika sad trenutno na Balkanu koja je, imamo LNG, prirodni tečni gas. A mislim da ćete se u to same uvjeriti na ovim postojećim dimnjacima od fabrike Anoda. Vi ste prije pola godine, dok nismo pustili gas, vidjeli koji dim i kakve boje izlazi, a šta je danas i koji gasovi se kreću. Dugo je Kap važio za jednu od 5 crnih ekoloških tačaka. Danas je, tvrdi Pejović, daleko od toga. Sa još par stvari koje treba da uradimo u elektrolizi, samoj B, Kap više neće da bude zagađivač. To u svakom momentu može da se provjeri. U kompaniji je trenutno zaposleno 550 radnika, a bit će ih 100 više kada sa radom počnu 2 nova pogona. Nećemo da stanemo, nego idemo u dalju realizaciju i dalji program. Moj plan, kad se završe ove investicije koje sad postoje u kombinatu aluminijuma, kad se one završe, da odmah nastavim sa daljim investicijama i sa daljim prerađivačkim pogonima u kombinatu aluminijuma. Samo u remontovanje 180 ćelija u elektrolizi B, ali i brojnih objekata u krugu fabrike, potrošeno je oko 20 miliona eura. U potpunosti je rekonstruisana zdravstvena ambulanta, restoran, kao i kupatila i slačionice za radnike.
A veliki broj potrošača neće ni osjetiti korekcije cijena u određenim tarifnim modelima koji počinju da se primjenjuju od danas. Što će se vidjeti i na računima, kazala je za našu televiziju Eleonora Albijanić iz Elektroprivrede Crne Gore. Kalkulator koji se nalazi na web stranici Elektroprivrede može pomoći građanima da se odluče koji tarifni model da odaberu, ističe Albijanić. Analitičarima i građanima, međutim, još uvijek nije jasno šta podrazumijevaju tarifni modeli. Građani su uz račune za struju dobili obavještenje Elektroprivrede Crne Gore da će od danas moći da odaberu jedan od četiri tarifna modela po kojem će se obračunavati utrošena električna energija. Eleonora Albijanić za našu televiziju objasnila je šta podrazumijeva plavi tarifni model i za koje potrošače je on povoljan. Plavi tarifni model je naj, da ako kažemo, prihvatljiviji i najbolji za domaćinstva koja troše do 300 kWh električne energije mjesečno, znači to su ona domaćinstva kojima je račun do 30 eura, oni trošeći 150 kW u višoj i 150 kW u nižoj tarifi će račune dobiti čak i do 5% manje nego što je to bilo do sada. Građani osim plavog također mogu odabrati crveni i zeleni model, a ukoliko građani ne odaberu ni jedan tarifni model, utrošena električna energija će im se obračunavati po četvrtom osnovnom paketu, ističe Albijanić. Crveni tarifni paket namijenjen je domaćinstvima koja dominantno električnu energiju troše u periodu kada je, da tako kažemo, skupa struja ili viša tarifa i njima je, znači, svakoga dana 24 sata, 7 dana u sedmici jedna jedinstvena tarifa. Zeleni model namijenjen je domaćinstvima koja žele da svoju energiju koju troše bude iz obnovljivih izvora energije i oni će za to da plaćaju ko hoće 2 centa dodatno na svaki potrošeni kilovat. Ukoliko domaćinstvo ne odabere ni jedan od ova tri modela, automatski će mu se obračunavati potrošnja po osnovnom modelu kojem je opet podjela na višu i nižu tarifu. Ekonomski analitičar Predrag Drecun smatra da čitava priča koja se odnosi na tarifne modele nije dovoljno jasna. Tek posle prvog računa ćemo vidjeti koliko stvarno iznosi opterećenja u skladu sa tarifnim brojem, odnosno izborom tarife. Ubjeđuju nas da neće doći do značajnog poskupljenja, međutim, onda nema svrhe raditi nešto ako neće doći do poskupljenja. Građani tarifni model koji odaberu moći će da promijene samo jednom godišnje. U tom grmu leži zec, jer ako napravite grešku u januaru, vi ćete do narednog januara cijele godine ispaštati tu grešku. Pitali smo građane šta misle o tarifnim modelima. Vešte se, ali nisam za to. Ne još, vidit ću, ne još, ne znam, vidit ću. Redovno plaćanje, to ja imam čak popusta i ja čak nisam upoznan sa tim. Ja ne znam iskreno da vam kažem, moram priznati iskreno moje mišljenje da je struje malo odskočila, ali što ćemo, moramo plaćati struju svim. Kalkulator koji se nalazi na web stranici Elektroprivrede može pomoći građanima da se odluče koji tarifni model da odaberu, ističe Leonora Albijanić. Dovoljno da potrošači unesu količinu električne energije koju troše po višoj i nižoj tarifi i kalkulator im automatski izračuna iznos računa za plavi, crveni, zeleni i osnovni model na osnovu čega mogu da se odluče. Iz Elektroprivrede apeluju da se građani dobro informišu na službenim šalterima ili besplatnim pozivom call centra 19100 kako bi odabrali paket koji je najpovoljniji za njihovo domaćinstvo. Na redu su vijesti iz regiona. Osnovni sud u Prištini odredio je pritvor do mjesec dana za 11 Srba koji su uhapšeni u akciji kosovske policije 28. maja. To je za Tanjug izjavio Nebojša Vlajić, branilac jednog od uhapšenih Srba. Vlajić je rekao da u ponedjeljak ističe rok za žalbu i da će tada advokati osumnjičenih dostaviti žalbe sudu. Prema njegovim riječima, pritvor je produžen za ukupno 30 osumnjičenih, među kojima su pored 11 Srba i 16 Albanaca i 3 Bošnjaka. Vlajić je rekao da je cijela grupa uhapšena zbog sumnje da su djelovali kao organizovana kriminalna grupa koja se bavila krijumčarenjem, izbjegavanjem plaćanja carina i poreza, primanjem i davanjem mita.
Vijesti svijeta. Najmanje je 12 ljudi ubijeno, a četvoro ranjeno kada je napadač, nezadovoljni radnik gradske komunalne službe, pucao nasumice u zgradi opštine u Virginia Beachu prije nego što ga je policija ubila. Američki mediji javljaju da je 40-godišnji Dwayne Craddock bio ljut jer je navodno ostao bez posla. Pucnjava se dogodila oko 4 poslije podne po lokalnom vremenu u zgradi u kojoj se nalaze odjeljenje za građevinarstvo i urbanizam, informacione tehnologije i javne radove, a gdje je zaposleno više od 400 ljudi. Kada je ušao, Craddock je počeo nasumično da puca, ubivši 12 osobe, ranivši njih četvoro. Četiri policajca reagovala su odmah nakon prvih prijava o pucnjevi. Uslijedila je filmska razmjena rafala između ubice i policajaca. Za sada mogu da kažem samo da je ovo bila duga bitka između napadača i te četvorice policajaca. Mediji navode da je ubica koristio prigušivač i specijalne šaržere u koje staje više metaka nego uobične. Inače, Dwayne Craddock se je bavio održavanjem puteva i dugo je bio zaposlen u javnoj upravi. Bio je oženjen, demokratskog političkog uvjerenja i hrišćanske vjeroispovijesti. U ovom trenutku nemam informacije o pravim motivima ovog čina, ipak istrage u toku, pa se nadam da ćemo kasnije imati i više informacija. Žrtve napada još nisu identifikovane. Sinoćnja pucnjava bila je najsmrtonosnija od novembra prošle godine, kada je u jednom baru u Kaliforniji ubijeno 11 osoba. Domaće teme. Protest pod nazivom Odupri se u organizaciji Dijela opozicije i grupe građana zakazan je za večeras u 19 sati ispred zgrade VDT-a u Podgorici. Posljednji skup je održan 21. maja. 12. protest pod nazivom Odupri se organizaciji Dijela opozicije i grupe građana zakazan je za večeras ispred zgrade Vrhovnog državnog tužilaštva. S obzirom na to da je iz organizacije izašao Demokratski front, a da je Socijaldemokratska partija Ranka Krivokapića prema ranijim navodima iz pokreta Odupri se isključila sebe iz sporazuma za budućnost, poslije izlaska iz vlasti u Kotoru, opozicija se prema ocjenama analitičara sa protesta rasipa i zastupa političke interese. Sve očigledno vodi do novih mimoilaženja redovima opozicije. Nedavno je došlo i do novog sukoba između demokrata i SDP-a kao i demokrata sa SNP-om. Demokrate optužuju Krivokapićevu partiju za političku korupciju u Kotoru nakon što SDP bila među inicijatorima smjene Vladimira Jokića, a osudili su i poruku predsjednika SNP-a Vladimira Jokovića da bi trebalo pružiti ruku saradnje SDP-u. Lider demokrata Aleksa Bečić otišao je korak dalje i rekao da nikada više neće sjesti za isti sto sa Krivokapićem, koji je, kako je rekao, pucao u opoziciono jedinstvo. SNP demokrate oštro prozivao i saopštio da je Bečić pokušavao da navodno namješta kongrese dok je bio u SNP-u, a Bečićeva partija im nije ostala dužna, te su naveli da se njihova čast ne može kupiti. Prozvali su istovremeno i Krivokapićev SDP, koji su, kako navode u saopštenju, stavili u istu ravan sa SNP-om. U međuvremenu stigle su i kritike na račun opozicionih partija, posebno URE i Demokrata, i to sa briselske adrese. Zamjereno je što su se pojedini opozicionari oglušili o apele sa međunarodnih adresa da se dijalog mora voditi u parlamentu, što je istaknuto i u nedavno objavljenom izvještaju o napretku za 2019. I šef delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, Ivo Orav, nedavno je prema pisanju medija na sjednici Skupštinskog odbora za evropske integracije uputio oštre kritike na račun partija koje i dalje bojkotuju rad Skupštine, posebno Bečića i Abazovića. Vijesti sporta, sa nama u studiju je kolega Milosav Milatović. Milosave, naši najbolji fudbaleri se uveliko spremaju za meč sa Kosovom. Upravo tako, Elena, bliži se meč od izuzetne važnosti za naš tim. Fudbalska reprezentacija Crne Gore tempira formu za treći meč kvalifikacija za evropsko prvenstvo koji je na programu 7. juna na stadionu pod Goricom. Hrabri Sokoli nakon prva dva duela imaju jedan bod iz meča sa Bugarskom, dok su od Engleske poraženi sa 5-1. Kroz ovih par dana dok smo se kupili, stvarno jedan malo duži period ovog okupljanja, ali ja se nadam kroz par još dan, dva maksimum, mislim da ćemo biti svi tu i onako od danas krećemo jednu ozbiljnu pripremu za ove dvije utakmice. Prva utakmica protiv Kosova, nismo još krenuli raditi taj taktički dio što se njih tiče, ali evo ovaj par dana ulazimo u to. Prvi put se srećemo sa tim, ja isto prije svega, da igramo kući bez navijača.
Sigurno hendikep nama mnogo, mnogo znači stvarno tribina, tako da eto, to što je tu je, tako da borit ćemo se. Podsjetimo, meč između Crne Gore i Kosova koji se igra 7. juna možete pratiti samo na Novoj M. A rukometašice Crne Gore poražene su u prvom meču baraža za odlazak na svjetsko prvenstvo. Češka je savladala Zlatne lavice 26-24. Za našu ekipu Jovan Karadičević je postigla 6, a Majde Mehmedović 5 pogodaka. Sa druge strane 7 golova Hrpkove. Meč odluke na programu je 5. juna u Nikšiću. Večera se završavaju igre malih zemalja Evrope koje se održavaju u Crnoj Gori, a za krunu Lige šampiona borit će se Liverpool i Tottenham. U Madridu ćemo dobiti šampiona Evrope. Za najveći evropski klubski trofej borit će se fudbaleri Liverpoola i Tottenhema. Reci jure 6. a Spurs i prvu titulu Lige šampiona. Duel u domu Atletico Madrida, stadionu Wanda Metropolitano, počinje u 21 sat. Užasna vijest stiže iz Španije. U 35. godini život je izgubio Jose Antonio Reyes. Nekadašnji reprezentativac Crvene furije poginuo je u saobraćajnoj nesreći blizu rodnog grada Utrere. Reyes je igrao za Sevilju, Arsenal, Real Madrid, Atletico Madrid, Espanjol, a najjači pečat ostavio je među topđijama sa kojima je osvojio Premier ligu, FA Cup, Community Shield i igrao finale Lige šampiona 2006. godine. Novak Djokovic plasirao se u osminu finala Roland Garrosa nakon što je u 3 seta pobijedio Salvatorea Caruza 6-3, 6-3, 6-2. Naredni rival prvom reketu svijeta bit će bolji iz meča Ćorić Štruf. Crnogorska teniserka Vladica Babić osvojila je zlatnu medalju na igrama malih zemalja Evrope. Ona je u finalu pobijedila Eleonoru Molinaro 2-1 po setovima 4-6, 6-4, 7-6. Najsjajnije odličije danas su osvojila odbojkašici i odbojkaši Crne Gore. U našoj državi boravi i prvi čovjek Međunarodnog olimpijskog komiteta Tomas Bach, koji se juče sastao sa predsjednikom Crne Gore Milom Đukanovićem. Bach se susreo sa premijerom Duškom Markovićem, ministrom sporta i mladih Nikolom Janovićem, a u društvu prvog čovjeka Crnogorskog olimpijskog komiteta Dušana Simonovića obišao je olimpijsko selo u Budvi. Igre malih zemalja Evrope završavaju se večeras. Bojana Gojković odbranila je titulu juniorske prvakinje Evrope u boksu, pošto je u meču za zlato u rumunskom Galatiju jednoglasnom odlukom sudija dobila Italijanku Sofiju Mazzoni. Gojković je zvanično najbolja mlada sportiskinja Crne Gore, a ove sezone je neporažena, pošto je osvojila turnire u Somboru, Stokholmu, Rigi i Moskvi. Toliko o sportu. Na Balkanu će 2. juna biti promjenljivo oblačno i kišovito vrijeme. Najtoplije bit će u Atini i Bukureštu, gdje će temperature iznositi 27 stepeni. U cijeloj Crnoj Gori u nedjelju očekuje se promjenljivo i nestabilno vrijeme. Od sredine dana povremeno su mogući kratkotrajni pljuskovi praćeni grmljavinom. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 6 do 16, a maksimalna dnevna do 25 stepeni. U Podgorici za sutra meteorolozi najavljuju promjenljivo oblačno vrijeme. Od sredine dana slaba kiša, a ponegdje su mogući i kratkotrajni pljuskovi praćeni grmljavinom. Vjetar slab do umjeren promjenljivog pravca. Jutarnja temperatura vazduha oko 14, a maksimalna dnevna do 24 stepena. Za kraj podsjećanje na vijesti dana. Premijer Duško Marković nije u Skupštini pozvao opoziciju u prelaznu vladu, već je to bio poziv na dijalog, naveo predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, odgovarajući na pitanja novinara u Budvi. Đukanović ističe da je tako interpretirao dio medija, te da tako priželjkuje dio opozicije, koja odbija da se suoči sa političkom realnošću. Pribjegava opstrukciji institucija i opstrukciji političkog i demokratskog života u Crnoj Gori i onda se, naravno, uoči izbora pojave spasioci sa formulama dajmo prelaznu vladu.
Tri osobe su u bolnici nakon što je u jednom od postrojenja Nikšićke pivare Trebjesa procurio opasni gas amonijak. Hospitalizovani radnici su van životne opasnosti, kazao za našu televiziju direktor opšte bolnice Nikšić Ilija Ašanin. Ono što je bitno istaći jeste da su svi stabilnih vitalnih parametara i da nisu životno ugroženi. Sredinom jula u kombinatu aluminijuma biće otvorena fabrika Silumina, a do kraja godine pogon za proizvodnju bileta, kazao u razgovoru za Novu M vlasnik KAP-a Veselin Pejović. Do sada, od 2014. godine, je uloženo cirka nekih 60 do 70 miliona. Potrošači neće osjetiti korekciju cijene struje u određenim tarifnim modelima koji počinju da se primjenjuju danas, kazala za našu televiziju Eleonora Albijanić iz Elektroprivrede Crne Gore. Tarifni paketi zbunili građane. Rešte se, ali nisam za to. Čak nisam upoznan sa tim. Sjutra promjenljivo oblačno, od sredine dana kiša do 24 stepena. Gledali ste centralni dnevnik. Slijedi turska serija Anđeli. Hvala vam na pažnji.